Od početka novembra 2020. pa do 12. aprila 2021. ukupno je zabeleženo 125 dana sa prekoračenim zagađenjem u Valjevu, saopšteno je iz Udruženja Lokalni odgovor. Što se tiče protekle sedmice, vazduh u Valjevu je bio u kategoriji zagađen osim u sredu 4. aprila, kada je bio prihvatljiv. Prema podacima sa državne mreže za automatski monitoring kvaliteta vazduha, od početka 2021. ukupno je bilo 86 dana sa zagađenim vazduhom. U izveštaju Aeroalarma konstatuje se da organi javne vlasti nisu obaveštavali javnost o stanju kvaliteta vazduha, niti o opasnostima po zdravlje kao ni merama za zaštitu od aerozagađenja. A inicijative Eko-Kolubarska bitka, Udruženje Lokalni odgovor i Revolucija objavili su otvoreno pismo ministarki Ireni Vujović povodom kritika upućenih ekološkim aktivistima u Valjevu. U pismu se između ostalog navodi da nije tačna konstatacija da se u Valjevu ne govori o najavljenom sistematskom rešavanju problema aerozagađenja, ali i da se itekako primećuje da se svaka građanska ekološka inicijativa očas posla pretvori u argument za napad od strane oponenata vlasti, a male lične borbe za životnu sredinu i zdravlje zabrinutih ljudi postaju u tuđim rukama sredstvo za političke obračune. U pismu se dodaje da većina građana, kako Valjeva, tako i Srbije, ne želi da na njihovim plodnim oranicama strane kompanije deponuju milione tona rudarskog otpada. Potpisnici proglasa Eko-Kolubarske bitke navode da su dozvole za istražne radnje u nadležnosti Ministarstva rudarstva i energetike, a da građane niko ne pita da li žele nove rudnike. Postavlja se pitanje ko je doneo uopšte odluku da se otvaraju rudnici i proglašavaju projekti od nacionalnog značaja bez konsultacija ne samo sa građanima i lokalnim samoupravama, već i bez konsultacija sa Ministarstvom zaštite životne sredine. U pismu se podsjeća da je Srbija potpisnik Arhurske konvencije kojom se definiše pravo građana da učestvuju u izradi planova, programa, politike i zakonodavstva koji mogu uticati na zaštitu životne sredine. Prihvatajući vašu kritiku, ovaj dopis vam upućujemo i zvanično sa predlogom da vi lično i ministarstvo na čijem ste čelu inicirate dijalog sa ostalim relevantnim ministarstvima. Da li su u Srbiji potrebni novi rudnici, imajući u vidu u kakvom se stanju nalaze postojeći i na koji način oni utiču na životnu sredinu? A mi kao građani i građanke Valjeva, rado i sa dobrom namerom ćemo se odazvati pozivu da u tom dijalogu učestvujemo. Navodi se u otvorenom pismu inicijative Eko-Kolubarska bitka, Udruženja Lokalni odgovor Valjevo i Revolucija.